Iako je Slavostrogonac član gradskog veća zadužen za oblast sporta, omladine i turizma, koji je prisustvovao turniru, izrazio je zadovoljstvo organizacijom, ali i učešćem naših predstavnika, ekipama učenika i učenica škole Sonja Marinković. Pre svega evo jedan još jedan lep događaj u Subotici, međuokružno takmičenje za osnovne škole za četiri regiona, znači se odigrava ovdje u Subotici, to je stvarno lepa stvar, lep događaj za Suboticu. Nama u gradskoj upravi je veoma važno, školski sport zauzima jedno veoma važno mesto, u svemu nama je u interes da se to više mladih ljudi bavi sportom i da se skloni sa ulice. Moramo da kažemo da smo izuzet kad je učešće mladih ljudi, odnosno školaraca osnovnih srednjih škola, imamo izuzetan broj mladih ljudi koji se bave sportom i koji učestvuju u školskim takmičenjima. U prethodnoj godini preko 3000 učenika je učestvovalo, što je ozbiljan napredak s obzirom da je do tada učestvovalo oko 1000 i nešto učenika, oko 1506 učenika. Znači, nama školski sport u lokalnoj samoupravi zauzima je veoma važno mesto, to smo i pokazali se u izradi strategije razvoja sporta i u budućnosti sigurno ćemo se sve više baviti time. Generalni sekretar Saveza za školski sport i pedagoga fizičke kulture Radoslav Svirčev rekao je da pobednik turnira ide na školsku olimpijadu Srbije od 11. do 17. maja iduće godine u Vranju i dao ocenu prvog školskog sportskog polugodišta. Iznosno sam zadovoljan da rezultatima koje smo u prvom polugodištu postigli, ne samo što imamo veliki broj učenika kao što je bilo i prošle školske godine, znači ove godine se ponavlja isti broj učenika, međutim, sami sportski rezultati, bez obzira što nisu u prvom planu, ali nama daje jedno veliko zadovoljstvo, jer u ovom momentu imamo više od 110 učenika koji je izborilo plasman na republičko prvenstvo, a još ni pola takmičenja nisu završene. Očekujemo fer i sportsku borbu danas u škole Sanja Marinković, koja je izuzetno dobar domaćin kao i svaki put, a sticajem okolnosti osnovna škola Sanja Marinković u obe konkurencije i učestvuje i predstavlja grad Suboticu, odnosno Severno-Bački okrug.